i da ću štititi interese Brčkodista Bosne i Hercegovine kao jednakost i slobode svih građana Brčkodista Bosne i Hercegovine. Novi gradonačelnik Brčkodistrikta Bosne i Hercegovine, dr. Zijad Nišić. Od ukupno 29 zastupnika za njegovo imenovanje glasala su 23 zastupnike, dok je njih 6 bilo suzdržano. U iskazanom ekspozeu kroz 14 tačaka apostrofirao je značaj borbe protiv korupcije, transparentnost prilikom zapošljavanja, kao i nastavak saradnje s državnim institucijama. Praktično koordinate kojima se mi krećemo u politici u Brčkodistriktu iste kao i prethodno, samo ćemo promijeniti brzinu koju će to da se dešava. Nadamo se da ćemo uz partnerstvo sa opozicijom dijelom parlamenta uspjeti da prevaziđemo teške krize, pogotovo u vrijeme inflacije, u vrijeme depopulacije mladih ljudi iz Brčkog distrikta i jačanja demokratije koju ćemo mi svakako intenzivirati u Brčkog distriktu. Od novog gradonačelnika očekivanja su velika. Očekujemo da će novi gradonačelnik u kratkom roku izabrati novi tim, imenovati vladu i da će Skupština tu vladu prihvatiti i da ćemo nastaviti raditi na programskim dokumentima koji su već usvojeni u Skupštini Brčkog distrikta, uvažavajući statutarne odredbe i potrebe stanovništva Brčkog distrikta. Novi gradonačelnik Brčkog distrikta Zijad Nišić imenovan je od strane Skupštine nakon što je s dužnosti razriješen dosadašnji gradonačelnik Esed Kadrić.